U osnovnoj školi Vuk Karadžić organizovan je prijem za učenike koji su ostvarili uspešne rezultate na raznim takmičenjima. Učestvovala sam na takmičenju iz hemije, iz geografije i na književnoj olimpijadi. Otišla sam na dva republička takmičenja, iz geografije tamo sam osvojila prvu nagradu i na književnu olimpijadu, odnosno na republičko takmičenje. Sam išla na dosta takmičenja ove godine. Tako da bilo je napadno i drago mi je što sada dolazi letnji raspust, imaću priliku malo da se odmorim i da se pripremim u stvari za 8. razred, za sljedeću školsku godinu. Planiram da upišem gimnaziju, ali još uvijek nisam sigurna koji bih tačno smer htjela. Odlično je bilo, prvi put sam učestvovala na republičkom takmičenju iz francuskog jezika i bila sam na dosta drugih takmičenja i bilo mi je stvarno lepo. Ja sam vrlo zadovoljan svojim rezultatima, bio sam na republičkom takmičenju iz informatike, osvojio sam treću nagradu. Pa naravno da sam prezadovoljna rezultatima, takmičenje je bilo veoma napeto, s obzirom na to da se sastoji iz dva dela, pismenog i usmenog. Prvo je trebalo da se obavi pismeni deo koji je trajao 2 sata, zatim da se sačekaju rezultati i onda da se obavi i usmeni deo. Direktor osnovne škole Vuk Karadžić Tugomir Cvetković je podijelio nagrade učenicima i poželio im da nastave niz dobrih rezultata.